نسأل الله ربنا أن يجعلنا مما يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب السخط. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبالقرآن كتابا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Hvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svih svjetova, gospodaru kosmosa, gospodaru nebesa i zemlje, gospodaru sudnjega dana, gospodaru dženneta i džahennema. Neka salavat na njegovog i našeg miljenika i posljednjeg poslanika, imama svih poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, ashaba i sve one koji ga budu slijedili do sudnjega dana. Amin, ja rabbel alamin. Allah subhanahu wa ta'ala kao naš gospodar, kao gospodar svih stvorenja, on je neovisan ni od čega. Nije rodio i rođen nije i nikomu ravan nije, kako on sam za sebe kaže u Kur'an i Kerimu. Sve ono što ljudi rade kao njegova stvorenja, bilo da je to dobro ili loše, bilo da ga oni vole ili da ga ne vole, bilo da su mu pokorni ili da mu nisu pokorni, to njega subhanahu wa ta'ala ne dotiče. On je neovisan od toga, a to jedino treba nama kao njegovim robovima, kao njegovim stvorenjima, i bilo da činimo dobro ili loše, to je za nas ili protiv nas. Neki ljudi su dali sebi za pravo u svom bogaćenju i u svojoj trci za vlasti, dali su sebi za pravo da čine neke radnje, neka djela koja nisu za dobrobit ovog čovječanstva i svih ljudi. Vrlo se često pitamo mi u ovom gradu, u ovom okruženju, zbog čega to imamo iskušenje da često nemamo vodu za korišćenje, za piće, za svakodnevne potrebe. Ovih dana imamo priliku da vidimo, da gledamo užasavajuće slike sa naših rijeka i sa naših jezera oko nas. Allah subhanahu wa ta'ala nam je dao velike blagodati u odnosu na neke druge narode i na neke druge države i zemlje oko nas. Mi imamo u ovom gradu nekoliko rijeka koje su velika blagodat, za koje neki drugi ljudi mogu samo da sanjaju. Međutim, mi nismo zahvalni na tim blagodatima i mi ne zahvaljujemo Allahu subhanahu wa ta'ala i nismo onakvi kakvi bi trebali biti prema tim blagodatima od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kakav to čovjek i insan može biti, a baciti smeće u rijeku, odakle se može okupati, odakle može piti, odakle može uzeti abdest? Čovjek koji se ne kupa, on nije vjernik. Čovjek koji ne uzima abdest, on nije vjernik. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i to je dovoljan hadis za ovu temu, da je čistoća pola vjere. Kakav je to čovjek koji ima pola vjere, a pola nema? To je pola čovjeka, to nije cijeli čovjek. Onaj ko prlja vodu oko sebe od koje zavisi, od koje zavisi i on kao biološko biće, ali i od koje zavisi njegova vjera, njegov iman i njegov i dunjaluk i ahiret,
on uzme kolica puna smeće i prospe u nju. Kakvi smo to insani? Zbog čega se onda čudimo kada za Bajram 3 dana nemamo vodu? To je direktno iskušenje od Allaha subhanahu wa ta'ala nama kao narodu koji živimo u ovom gradu. Eksplicitno. Naše rijeke ne dolaze iz drugih gradova kao što je to, na primjer, slučaj u Srbiji, gdje rijeka teče od Njemačke pa dalje preko Beograda pa do Crnog mora. Naše rijeke izviru u našem gradu, i Ošanica i Raška. A mi smo uspjeli odavde iz grada nekoliko kilometara uzvodno da ih toliko zagadimo da ako bi neko umočio prst ovdje u Jošanicu, zagadio bi sebe i svoju porodicu i sve oko sebe. A onda se čudimo zbog čega nemamo vodu. Naravno, možemo kriviti vlast. Vlast jeste najodgovornija. Nisu svi ljudi nesavjesni. Ima savjesnih i nesavjesnih, svjesnih i nesvjesnih, dobrih i loših. I zato je vlast odgovorna da sankcioniše one koji su nesvjesni i nesavjesni. Međutim, zbog onih koji su nesvjesni i nesavjesni, trpe svi. Trpe i oni koji ni papirić od obične čoko bananice ne bace, nego ga bace gdje treba u smeće. Ali trpe zbog onih komšija, zbog onih koji ne znaju, nisu svjesni, već čine to haram djelo. To je veliki haram baciti smeće u rijeku, u pijaću vodu. I Ošanica i Raška bi mogle da budu rijeke u kojima bi mi mogli, da smo svjesni, piti dole kod čaršije ispod grada. Da smo svjesni. Da smo kao, na primjer, Norvežani. Skoro sam gledao na jednom kanalu neka naučna emisija gdje je u Norveškoj neki kit veliki je zalutao i ušao neki zaliv pored nekog grada i oni su se nekoliko dana trudili da ga oteraju odatle i da ga puste otvoreno more, međutim nisu uspjeli jer su vidjeli da je taj kit veoma puno bolestan i da nije sposoban da ode odatle. I nakon nekoliko dana ubili su to kita da bi ga uklonili odatle i naučnici su ga preuzeli da njegovo tijelo izuče, da provjere šta je to uzrok njegove bolesti. I kada su ga otvorili, vidjeli su da je njegov veliki želudac pun plastičnih kesa i plastičnih flaša i da je zbog toga zatrovan i da je zbog toga bio bolestan. Međutim, Norveška je jedna od najčistijih zemalja na svijetu. Kod njih ne možete naći opušak na ulici. Ali oni su to emotivno shvatili i cijela zapadna obala Norveške je izašla i čistila obalu okeana, obalu mora. A mi šta radimo? Mi imamo tu blagodat, te rijeke koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao i mi napunimo puna kolica smeća i prospemo ispred naše kuće. To se dešava i u Šutenovcu, i u Selakovcu, i u Požegi, i u Muru, i tako dalje. Trebamo da se bojimo Allaha i da se bojimo neke mnogo veće propasti nego od ovoga što nemamo vodu za bajam. Volimo Allaha subhanahu wa ta'ala i trebamo stalno upućivati dovu da se osvijestimo, da pazimo šta radimo. Jer to su velike stvari koje se tiču direktno nas i direktno naših sudbina. Jer mi valjda planiramo da živimo i dalje u ovom gradu u budućnosti. Šta ćemo to ostaviti našoj djeci? Šta to želimo ostaviti našoj djeci za budućnost? Gdje da žive? Da žive u fekalijama i u smeću. Kakvi smo to ljudi? To udara direktno na našu čast i na naš obraz. I trebamo da se bojimo Allaha i da svi ustanemo protiv toga. Ako vidimo da neko to radi pored nas, da ga opomenemo, čak i nije ti haram da ga prijaviš policiji, komunalnoj policiji, ne znam ko već radi te stvari. Nije ti haram, već ti je sevap to da uradiš. Jer nama muslimanima, i nećemo biti pravi muslimani dok ne naređujemo na dobro, a odvraćamo od zla. To je to djelo koje mi nismo radili kako treba.
Nismo učili one oko nas, nismo sebe učili da činimo dobro djelo, da nismo toliko prljavi i zaostali, već nam se iz Europe smiju i kažu vi Balkanci dole. Mnogo su prljavi, nemaju ekološku svijest. Pa molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da se popravimo na tom polju, a veoma nam je neophodno da se popravimo na tom polju. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas osvijesti, da nas nauči kako da se popravimo, da nas uputi, da nam oprosti ono što smo radili do sad i da nas inša Allahu ta'ala uvede u džanat al-firdaus. Amin ya rabbel alamin. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.